Bosanska patriotska stranka Sefera Halilovića povlači se iz razgovora o formiranju vlasti u federaciji. I to pokazuje da politička kriza u federaciji BiH sve više kulminira. Više nije pitanje da li će se već u kojoj mjeri kriza odraziti i na BiH nivo. Rekonstrukcija savjeta ministara logičan je slijed događaja, smatra lider HDZ-a Dragan Čović. I dok najavljuje skori sastanak nosilaca izvršne i zakonodavne vlasti o rekonstrukciji vlasti, lider HDZ-a smatra da je u kontekstu novih imenovanja u vladi federacije i stvaranja nove parlamentarne većine rekonstrukcija savjeta ministara logičan slijed događaja. Razgovaram sa partnerima o funkcionisanju izvršne i zakonodavne vlasti na svim nivoima, pa tako i o savjetu ministara. A uzrok krize, pa tako i ključ rješenja na federalnom je terenu, gdje je još nejasno da li su SDA i SBB spremni da prekinu neprijateljstvo. U SBB-u mudro taktiziraju nakon Čovićevog poziva da uđu u vlast. Još se ne izjašnjavaju, ali iz opozicionog ugla žalosnim ocjenjuju rezultate koalicijske vlasti SDA, HDZ, DF, koja je prije godinu najavljivala brz ekonomski oporavak. I dalje svu svoju snagu troši isključivo na međusobnim nerazumijevanjima i zapravo borbom za atraktivne fotelje u državnim kompanijama. Istovremeno mrse se i konci na Izetbegovićevom putu koji je krenuo da pravi vlast sa manjim strankama, strankom za BiH, BPS-om i ASDA. Pregovori idu teško jer neke stranke imaju veće pretenzije od svojih mogućnosti, odnosno parlamentarnog kapaciteta. Preveliki apetiti ili nešto drugo, tek BPS se povukao iz razgovora, a u SDA tvrde da u vladi ovog entiteta baš i nema krize. Rekao bi prije da je kriza, znači donošenja zakona, parlamentarne većine. I dok Čović izgleda priziva rekonstrukciju na više nivoa, a SDA se prvenstveno bavi politikom u federalnom dvorištu, njihovi partneri iz Srpske, ali i DF, koji je malo u opoziciji, a malo u poziciji, smatraju da ne treba ništa mijenjati na BiH nivou. Ne vidim uopšte prostor da se u ovom trenutku stvori neka nova skupštinska većina. Mislimo da ova većina može funkcionisati. Iako je fokus političke krize u federaciji, pojedini analitičari ne isključuju mogućnost vertikalne rekonstrukcije. Onog momenta kada počne raspakivanje, ništa više nije sigurno. Uskoro će godina od posljednjih opštih izbora u BiH, a priča o tome ko će s kim u vlast i dalje je otvoreno pitanje.